filmske autore i saradnike. U prvom džipu koji prolazi pored vas možete pozdraviti aplauzom deo ekipe filma Kako su me ukrali Nemci, koji večeras svečano otvara 40. Sofest. Nam stižu Svetozar Cvetković, Miki Krstović, Voja Brajović, i reditelj filma Kako su me ukrali Nemci, Miša Radivojević. U okviru ovogodišnjeg Sofesta 13 filmova će biti u konkurenciji za nagrade festivala. U drugom džipu takođe deo ekipe filma Kako su me ukrali Nemci, koji ćete imati priliku da vidite odmah nakon svečanog otvaranja. Dame: Jelena Đokić, Nada Šargin, Stela Četković i Nebojša Milovanović, glumac među njima. Upravo pristižu. I molim vas da ih pozdravite aplauzom. I Nikola Vujević, glumac, takođe tu, evo upravo vidite, otvara vrata damama. Dakle, Jelena Četković, Nada Šargin, Nebojša Milovanović, Nikola Vujević i Stela Četković su stigli do već dobro poznatog zelenog tepiha Sofesta. Treći džip, možda da se na ovaj jubilej podsjetimo da su prve filmske svečanosti u Sopotu održane od 20. do 24. decembra 1972. godine. I evo još gostiju aktera ovogodišnjeg Sofesta. Reditelj Darko Lungulov, glumica Katarina Žutić, glumac Bane Trifunović, Veljko Despotović, također molim vas aplauz i za njih. U ovogodišnjoj takmičarskoj konkurenciji Sofesta i narednim džipom stižu iz ekipe filma Zajedno, koji će na programu biti u nedelju u 17.30, kao i deo ekipe filma Stukač znači avantura, koji ćete moći da gledate u utorak 5. jula u 17.30. Thank you.
Iz ekipa filma Zajedno, Aleksandar Srećković, upravo izašao, sa njim je i Milica Zarić, dakle još jedno podsjećanje, u nedelju u 17.30 možete gledati ovo ostvarenje. Marko Gvero sa njima, potom Milorad Milinković, reditelj filma Zdukač znači avantura, utorak 17.30, još jedno podsjećanje. Mirka Vasiljević takođe i Marko Žirić stupili na zeleni tepih Sofesta. Večeras su u ponoć, nakon filma Kako su me ukrili Nemci, imat ćete priliku da vidite ostvarenje Tilva Roš, tačno u ponoć. I evo jedno podsjećanje da je ovaj film proglašen za najbolji film, a dobio i nagradu za najbolju mušku ulogu na Filmskom festivalu u Sarajevu, a nagrađen je i na festivalima u Holandiji i Portugalu. A u istom džipu i deo ekipe filma The Box, koji ćete gledati u nedelju u 22.30. Rediteljke Andrijane Stojković. Molim vas aplauz i za predstavnike filmova Tilva Roš i The Box. Tu je Nikola Ležajić, Mina Đukić. I još jednom, evo, mnogobrojne ekipe filmova Tilva Roš i The Box, večeras u ponoć, Tilva Roš pred vama, a ostvarenje The Box moći ćete da pogledate u 22:30 u nedelju 3. jula. U narednom džipu, molim vas aplauz za Tanju Bošković, našu poznatu glumicu. Sa njom je i čuveni direktor fotografije Rade Vladić. Glumica Ana Sakić. Upravo silazi sa džipa. I evo tako danas izgleda svečani defile na ovom 40. jubilarnom Sofestu. Osnovanom sada davne 1972. I rekoh vam da je prve godine održan usred zime u decembru mesecu.